بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Poštovani prisutni, draga braćo, rodbino, prijatelji, rahmetlić, dukmeni Zejda koje smo klanjali dženazu, spustili ga u mezar i proučili dovu da mu uzvišeni gospodar otvori njegov kabur, da podari da bude dženneska riznica i da mjesto prema kojem ide bude bolje od mjesta koje ostavlja ovdje. Dozvolite mi samo da napomenem, a to je počast i za našeg merhuma i za sve one koji su znali, da je Resul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Husein Efendija Kavazović lično insistirao, zahtijevao da se Zejd ovdje ukopa. Medžlis Islamske zajednice Sarajevo na čelu sa našim glavnim imamom dr. Hafizom Kenanom Efendijom Musićem je rado prihvatio taj zahtjev zato što ovakav velikan to zaslužuje. Onako kako je živio treba tako da ga ispratimo i ova dženaza je najbolji pokazatelj toga. I zato, s obzirom da smo se okupili ovdje, sjećajući se ovoga merhuma i klanjajući mu dženazu, samo bih volio da spomenem ovdje jedan hadis Muhammeda a.s. neka nam opomena bude. Jer Zejd je podučavao omladinu dok je živ bio. Evo sada neka nam dadne posljednju lekciju kada ga na onaj svijet ispraćamo. Kazao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dva oka vatra džehennemska neće doticati. Dva oka neće Allahova kazna doticati. Koja su to dva oka Allahov poslanića? Pa je onda kazao, ajnun haraset fi sabilillah, to je ono oko koje je bdjelo na Allahovom putu. Ovdje je mnogo oni koji mogu da posvjedoče da je rahmetli Zejd bio na Allahov putu. Komoditet svoje slobode je ostavio da bi došao da brani ovu domovinu. I drugo, što spominje poslanik alejhi salatu vesselam, ajnun beket min hašjetillah, oko koje je plakalo i straha od Allaha neće doticati džehennemska vatra. Ova insan je gospodara tražio dok je bio živ i Allah mu je uputu dao. I mi molimo gospodara da mu podari najljepše mjesto na svijetu i na onom putu prema kojem je sada krenuo. Zato, draga braćo, neka nam dukmeni Zejd i ova dženaza bude lekcija, neka nam bude pouka. Nema od nas insana koji neće na ovo mjesto doći. Neka svako sebi postavi pitanje šta je to što uzima, šta je to što daje ovome životu. Neka svako postavi sebi pitanje zar je vrijedno da dani života prolaze, a da insan nije u vezi sa Allahom kao što je Zejd rahmetli tražio. Zar je vrijedno da dani života prolaze, a da insan ne pije na Allahom putu. Ako smo mi, hvala Allahu, oni koji uživaju plodovima slobode za koju su se naši očevi i djedovi borili, to ne znači da je borba prestala. Borba je danas da svako savjesno posao svoj radi, da vodi računa više o zajednici nego o sebi i da vodi računa o bratu do njega u safu. Ako smo se zato borili u ratu, zašto smo to zaboravili? Nemojte da to zaboravimo u ovoj slobodi kojom nas je Allah počastio. I zato od Zejda puno toga možemo da naučimo. Molimo gospodara da mu podari najljepše dženevske ljepote, a nas da počasti da budemo ustrajni na putu dobro kao što je to Zejd bio. Kao što je naš adet i običaj. Draga braćo, ja ću vas zamoliti i upitati za sami kraj ove dženaze, ukoliko ima materijalnih hakova neki, ukoliko ima nešto da je Zejd nekoga na materijalan način oštetio, njegova porodica, mi njegovi prijatelji smo tu da to izmirim, da se zna. Ali ukoliko je ostalo neki moralni hakova, da je možda nekad nekoga uvrijedio, da mu je na neki način nešto nažao učinio, ja bih da vas pitam ovdje, hoćemo li mu halaliti? Halaliti! Hoćemo li mu halaliti? Halaliti! Hoćemo li mu halaliti? Halaliti! Ja mu halalim, jer da li lan, da li lan, fati. Još jednom u ime porodice rahmetli Tukmeni Zejda, svih njegovih prijatelja, Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, da vam se zahvalim svima što ste došli, draga braćo, što smo ispratili rahmetli Zejda na onaj svijet. Molim gospodara da vam uzvišeni Allah dade nagradu zato što smo zajednički ovu dženazu klanjali. Proučimo po još jednu fatihu za rahmetli Zejda i njegove nove kabur komšije. Dan lila, talen, fasa.